Bog, ja sam Karla iz Splita. Obožavam peći kolače i moj blog je Sweet Life by Karla. I ove godine ponovno sudjelujem na natjecanju Kastrov zvijezda. Pa definitivno u Splitu. To je grad u kojem živim i mislim da bi ne bi mi bilo više draže nego da ljudi iz tog grada imaju nešto dobro za pojest u njemu. Inače, volim više peći i to pretežno i radim, međutim, rekla bi da kad kuham nešto stavljam puno svega, puno začina, tako da to ili ispadne super ili ispadne jako loše. Kuhala bi mu vjerojatno, odnosno ispekla neku tortu, s obzirom da je to ono što najviše i volim, a pitanje je bi li mu se svidjelo s obzirom da je on ipak kompliciran. Ne znam. Eto ga.